Bog svima, prvo hvala što ste se pridružili na prvom online Multimiru, za koji se nadamo da neće biti zli brat blizanac od onih koji su bili uživo, da će biti barem dijelić onako dobar. Mi smo se maksimalno potrudili, nažalost bazen i cugu ne možemo osigurati, valjda ste osigurali bar nešto od tog i eto, to je to. Sad ćemo vam ukratko predstaviti Penkagu, Multimir i ovaj konkretno Multimir na kojem smo danas. I eto, nadam se da ćete se svi zabaviti i za vas koji ste prvi put na nekom od događaja Penkale, da ćete se priključivati i u budućnosti i da ćete u Penkalu vidjeti kao nekakvu platformu kroz koju možete ostvariti neke svoje ideje. Dakle, prvo hvala svim našim sponzorima za ovaj Multimir koji su pobrani tu dolje. Nešto kratko će o njima biti riječ i nešto kasnije. I sada kratki uvod, znači pokušat ćemo ovo maksimalno brzo odraditi da se što prije možemo svi opustiti, priključiti networkingu, bolje upoznati itd. Dakle, za početak neka uvodna riječ, što je to Penkala. Ja ću vam ispričati onako kako su meni rekli ovi starci, od kojih su nam se neki priključili i danas. Znači, Penkala je zapravo nastala tako da se grupica frendova koji su se razbježali okolo izvan Hrvatske, a neki u Hrvatskoj po doktoratima, zapravo počelo okupljati u negdje božićno vrijeme otprilike, radi toga što se dio njih vraća u Hrvatsku proslaviti Božić sa svojom obitelji. I onda kako su išli po cugama, shvatili su da imaju puno znanstvenih tema, i često se u tim razgovorima pojavila rečenica tipa baš imam frenda koji se tim bavi, šteta da nije ovdje. I onda zapravo kroz vrijeme se to formaliziralo u okupljanje koje se u pravilu događalo u studentskim toplicama. Ja sad na ovom slajdu možete vidjeti kako je to izgledalo proteklih godina. A na ovom eventu pokušat ćemo napraviti znači online verziju toga. Nekak ćemo se probati možda i pofotkat, print screenat ili nešto. Eto da imamo uspomenu za iduće godine, a nadamo se da će već iduće godine biti moguće opet se okupiti u živo. Penkala nastavi raditi. Znači, ideja je da tu cirkulira što više ljudi koje ovakve stvari zanimaju. Znači, svako može aktivno sudjelovati u onom što Penkala radi i uključiti se aktivno u vodstvo, udruge ili neki svoj podprojekt realizirati kroz Penkalu. A cijela ideja je da se zapravo povežu doktorandi iz akademije, ali i mladi istraživači iz industrije, znači nije strogo nekakvo akademsko okruženje, i da se zapravo okupe oko nekih zajedničkih ideja i projekata. Tu naravno mogu sudjelovati studenti, znači većina ljudi u Penkali su zapravo doktorandi, ali ima dio ljudi koji su već završili doktorat pa su nastavili u industriji ili u akademiji svoj daljni profesionalni život ili su studenti koji tek planiraju zakoračiti u Penkalu. I evo, bez obzira gdje ste se ovom prepoznali, nadam se da ćete uživati na Multimiru i da ćete se odlučiti priključiti se. Sada će vam Toni reći nešto malo više o aktivnostima Penkale. Toni? Dobro, ja sam Toni, ali dobro. Zapravo da, ja ću reći više znači, o aktivnostima Penkale u 2020. Prije svega pokrenuli smo nekoliko stvari baš na temelju Multimira prošle godine kad smo imali brainstorming iz kojih je dosta ideja proizašlo, pa recimo jedna od njih je upravo Penkalin podcast slušalica koji je do sada evo znači u manje od godinu dana postojanja već skoro 20 podcasta izdao sa preko 25 gosti. Krenuli smo na početku sa idejom featurea hrvatske znanstvenike i znanstvenice i njihove priče donositi, ali onda smo na kraju, kako je počela situacija sa COVID-om, smo zaključili da bi zapravo bilo dobro i donositi možda nekakve priče o aktualnim događanjima iz možda obrađene iz znanstvene perspektive, pa smo sad imali specijal na temu COVID-a i zatim smo krenuli isto i sa trekom k znanost i industrija s ciljem da na neki način u tim uvodnim podcastima možda približimo svijet startupova i nekakve pojmove osnovne poput inkubatora, akceleratora, venture capitala ljudima iz znanosti, a sad u nastavcima planiramo featurat razne mlade startupove i njihove priče i kako su oni nastali iz industrije i razne savjete i ideje. U podcast skupini do sada djelovalo 6 ljudi s još ponekad gostima predavačima,
kako se zove, voditeljima. Znači, ali uvijek nam nedostaje novih ljudi, naravno. Također smo pokrenuli, zapravo nastavili smo s radom pekalnog bloga koji je pokrenut godinu dana prije. Uglavnom pokušavamo na nekoj mjesečnoj bazi donositi isto tako priče o istraživanjima naših znanstvenika, bilo u Hrvatskoj, bilo vani, i na taj način u nekakvom trajnom obliku ostavljati zapis o tome čime se sve ljudi bave, na koji se način radi znanost i možda nekakve kontakte za mlađe ljude, čisto da imaju ideju i da znaju koga kontaktirati ako možda i slično područje zanima. Toni, prebaci. U blogu nam sudjeluje, znači, 4 članova, isto tako tražimo naravno uvijek nove zainteresirane za pomoć oko toga. Nova jedna stvar je isto da smo napokon pokrenuli i napravili Penkalinu web stranicu na kojoj možete pronaći sve te informacije i uvijek nove objave i podcasta i blogova i svih događanja. Tako da slobodno se isto subscribe-ajte na mailing listu i pratite. Tu nam uvijek pomažu iz backenda naši članovi isto tako uskakanjem sa svim tehničkim detaljima i problemima. Osim što, znači, ove godine smo se jako dugo nadali da će se moći, da će COVID se srediti pa da ćemo moći nastaviti sa znanost na cugi, ali na kraju smo zaključili da uvijek treba krenuti sa online događanjima, tako da smo pokrenuli i Science at Home i uskoro novi stiže upravo u drugom mjesecu sa nekim od predavača, vjerojatno koji su se upravo prijavljivali i koji su htjeli i na Multimir predavati, ali jednostavno nismo mogli sve utrpati u ovoliko vremena, a onda se nadamo da će nekad i napokon i Science at Pub krenuti kad se situacija sredi. Tu isto imamo naše aktivne članove, isto opet ponovno pozivamo sve koji se žele uključiti da nam se jave. I zadnja projekt koji smo pokrenuli zove se upravo Znanstvena spajalica i cilj je da, znači, da ona postane nekakav hub znanstvenih prilika. Za to smo sada pokrenuli, znači, osim što imamo zatvorenu Penkala grupu, pokrenuli smo otvorenu Facebook stranicu, Facebook page na kojem zapravo bilo tko može postati za bilo kakvu priliku da zna, znači za, ili za prilike za internshipove, otvorene pozicije za doktorate, postdokove, razne stipendije, natječaje, radionice i tako dalje. Znači na toj stranici, znači znanstvena spajalica, može bilo tko postati, a dok na recimo zatvorene Penkala grupi nisu mogli ljudi izvana postati, ne bi se moglo vani šerati. Isto tako otvorili smo i profile napokon na LinkedInu, na Instagramu, na Twitteru, tako da što god imate, slobodno nas pratite. Tu isto imamo naše aktivne cure koje to postaju cijelo vrijeme, ali naravno svako može uvijek sam isto postati, posebno na Facebooku, na znanstvenoj spajalici. I sad nekakve ideje u budućnosti, znači znanstvena spajalica je sad pokrenuta, ali ideja je da, znači, ona postane nekakva cijela ta platforma za povezivanje i ljudi, pa jedna od ideja je upravo to povezivanje sa znanstvenim edukacijskim udrugama i što smo upravo dijelom pokrenuli sada, jer ćemo također na Multimiru imati 3 prezentacije udruga. Ideja je da pokušamo isto naći zajedničke projekte, a uvijek smo otvoreni za razne druge ideje i projekte kako, znači, povećati širenje informacija, znanja, kontakte ljudi. Tako da to je recimo nešto na čemu radimo i uvijek smo otvoreni za ideje, pa ako imate, pišite nam isto. I to je to od mene, ja mislim. Toni? Sad će vam Toni o Multimiru ispričati. Hvala ti, Una. Tavan sam se mislio predstaviti ko Una, pošto si se ti predstavila ko Toni, ali sad si mi pokvarila to. Da, ništa, bok ekipa, ja sam Toni, dobrodošli na Multimir 2020. u 2021. Ja ću vam ukratko u par detalja reći što će se događati u ova 3 dana. Za početak htio bi se zahvaliti našim sponzorima. Zlatni sponzori Penkale ove godine su Gideon Brothers i Memgraph, srebrni Fish AR, Visage Technologies i Rom Technologies i Brončani i Pulsar Laboratories. Naime, radi se o 6 mladih i uspješnih tvrtki koje su iz Hrvatske ili barem s podružnicama u Hrvatskoj i koje rade na jako zanimljivim tehnološkim rješenjima za razne probleme, a o tom ćete moći detaljno čuti tokom ova 3 dana jer će svaka od njih imati predstavljanje.
I osim toga, asajnali smo stolove dolje ispod, sad kad se vratimo u lounge ćete vidjeti, sa imenima tvrtki gdje možete s vremena na vrijeme uhvatiti nekog od njihovih zaposlenika i onda ih pitati u detalje kako to izgleda u njihovoj tvrtci. Osim sponzora imamo i predavače, ove godine imamo 7 mladih istraživača koji nam dolaze iz cijelog svijeta i koji će vam predstaviti svoj istraživački rad, isto kao i za sponzore, i njih isto možete zahaltati ili u lounge-u ili kasnije nakon njihovih predavanja im postaviti pitanja. Osim predavača i sponzora imamo i to danas, krajem sessiona današnjeg, okrugli stol istraživačkim temama, gdje će vam 4 vrlo zanimljivih ljudi pričati malo o svojim karijerama i predstaviti vam na neki način s čim su se oni sve susretali kroz svoj znanstveni i rad u industriji. I koliko sam ja shvatio, glavna nekako nit vodilja će biti pronaći svoj smisao rada u znanosti i kako uspješno surađivati i komunicirati s drugim ljudima. I osim toga, kao što je Una spomenula u svom slajdu, radimo na tome da povezujemo intenzivno i druge udruge koje se bave znanošću s nama, pa smo tako ugostili i ove 3 udruge, Društvo za edukaciju van okvira, MBO i studentsku sekciju za neuroznanost, i oni će vam se zadnji dan predstaviti u 5 minuta čime se oni bave i što rade. A sad dolazimo do tehničkog dijela Mutimira. Dakle, vidite tu puno pojmova, pa krenimo od najvažnijeg, lounge. To je ono što će se dogoditi u trenutku kad mi završimo ovu prezentaciju. Dakle, imat ćete stolove ispod na koje se možete sjest i međusobno razgovarati između predavanja. Ako niste, poslali smo detaljne upute svima na mail, pa možete pogledati tamo detaljno kako to izgleda. Dvije stvari koje bih htio posebno napomenuti oko lounge-a. Prva stvar, nemojte da vam bude neugodno ustati se sa stola i otići ili se premjestiti na neki drugi stol. Jednostavno, takva je priroda ove aplikacije, tako da slobodno se šećite koliko god želite između stolova i pričate sa hrpom ljudi. Na kraju je taj neki networking i najvažniji cilj ovog Mutimira. Druga stvar u lounge-u, kao što vidite, piše da ima i bar, no kao što znate, svi smo kod sebe doma, tako da slobodno si uzmite neko piće što već imate i uživajte u tome dok razgovarate s drugim ljudima. Osim lounge-a imamo i speed networking, to je dio u kojem možete posebno ući na vrhu vašeg ekrana sad kad se vratimo u lounge. To možete u bilo kojem trenutku, ali imat ćemo i par sessiona koji su specijalno namijenjeni za speed networking. Naime, onda će vas spojiti sa još jednom osobom, imat ćete 3 minute zajedničkog razgovora gdje se onda možete malo bolje upoznati. Spajanje je naravno nasumično. E sad, za pitanja imate desno sa strane, to je s vašeg desnog, ja ne znam di to vidite, lijevo ili desno kod mene, ali sa vašeg desnog je dio gdje možete naći sessione, vidjeti ko sve je trenutno na chatu i pitanja postavljati. Postoje dvije forme chata, imate all chat gdje pišete pa svi vidite, ili možete nekoga attendija naći, poslati mu direct chat i onda pričati s njima, a pitanja možete postaviti tokom nekog predavanja u bilo kojem trenutku pa će predavači to vidjeti, i možete ih upvotati isto tako sa lajkovima, pa onda oni koji su najviše upvotani imaju najveću šansu da će biti na kraju postavljeni. Osim toga, imamo i kviz i to ćemo imati po jedan svaki dan. Detalje kviza će vam biti objašnjeni prije samog kviza, ali ono što je bitno je da ćemo imati nagrade i svaki dan ćemo izabrati jednog pobjednika, to jest jednu pobjedničku grupu vas, i dodijeliti im neke nagrade. I osim kviza postoji drugi mehanizam osvajanja nagrada, a to je da radite svojevrsni headhunting i pokušavate uloviti ljude tokom razgovora na stolovima i na prezentaciju u nekim čudnim, smiješnim pozama, grimasama lica itd. I onda na kraju, negdje sredinom 3. dana će biti rok za poslati sve slike koje ste skupili sa što više različitih ljudi, i onda možete isto tako na taj način osvojiti nagradu. E sad, dolazimo do možda i glavne stvari ovdje, brainstorminga, koju je Una već spomenjala. Naime, više od 30 vas je reklo da bi se htjeli na neki način priključiti u rad naše udruge, međutim većina vas isto tako rekla da ne znate točno kako. Pa evo, brainstorming je upravo prilika da svi skupa smislimo nešto što bi još mogli raditi, i u principu tema je što bismo kao Penkala još mogli pokrenuti, a da fali u hrvatskoj znanosti, i općenito neke ideje koje biste voljeli vidjeti pokrenute. I sad, naravno, taj brainstorming je na neki način isto tako klasična navlakuša,
jer vas na taj način pokušavamo malo potaknuti da se pridružite aktivnom radu u našoj udruzi i da se uključite stvarno na rješavanju i suradnji na pravim projektima. Osim toga, ako ne želite aktivno sudjelovati, svejedno se možete učlaniti, mi bi vas rado pozvali da se zbilja učlanite, jer to nama jako pomaže, a za vas nema nikakvih obaveza. Dakle, trebate nam dati samo ime, prezime, OIB i datum rođenja i onda ste na popisu članova udruge i kad se mi prijavljamo, ne znam, na neke natječaje, to nam dosta puno znači da izgleda da smo brojnija udruga i da imamo više članova, imamo veće šanse za dobiti sredstva na tim natječajima. Tako da učlanite se. E sad, kraj tehnikalija. I htio bih zahvaliti ljudima koji su skupa sa mnom pomogli u organizaciji Mutimira ove godine. Ekipa, hvala vam puno, super ste, bilo je užitak surađivati, nadam se da ćemo surađivati puno i u budućnosti dalje. I sad kratki pregled rasporeda, vidim da smo već malo prekršili vrijeme, tako da ću samo reći da detaljan raspored imate na webu pa pogledajte, ali svakako pokušajte doći na što više stvari jer je raspored stvarno pretrpan jako zanimljivim predavanjima i predstavljanjima i sponzora, pruženjima, kvizovima i svime živim. Isto tako, hvala upravnom odboru Penkale koji ovo se omogućio. Ekipa, hvala vam i hvala vama koji ste trenutni sudionik Mutmira i kao takav ste vjerojatno relativno, kao takvi ste relativno šareni, možda ste studenti, doktorandi, postdoktorandi ili zaposleni u industriji, dolazite iz svih područja znanosti i najčešće ste saznali za Mutimir od prijatelja. I velika većina vas je odgovorila da sa nekim pozitivnim angažmanom na naše upite, tako da hvala vam i nadamo se da ćete se priključiti kasnije isto u radu udruge. Eto, toliko od mene. Hvala vam. Imali pitanja i Una, Jan, ubacite se, ne znam, jesam nešto zaboravio, nadodajte. Da, ako kroz predavanje to imate pitanja, osim postavljanja pitanja u to sa strane i glasanja za njih, možete raise hand, što onda na kraju predavanja će vas onda osoba moći pustiti u, kao speakera i moćete isto postavljati pitanja. Tako da isto evo sad, ako neko ima pitanja, slobodno pitajte. A cijelo vrijeme smo mi tu isto.